Zajedničkom akcijom Ministarstva za inovacije i tehnološki razvoj opštine Priboj prošle godine otvoren je moderan regionalni inovacioni startup centar na 560 kvadrata. Startup centar u Novom Priboju raspolaže sa 20 radnih jedinica, multifunkcionalnom salom sa 65 mesta, salama za sastanke i pratećim prostorijama. Ovih dana očekuju se i prvi stanari. Raspisali smo prvi javni poziv potencijalnim stanarima i korisnicima startup centra. Na javni poziv mogu se javiti registrovani privredni subjekti sa delatnostima u oblasti novih proizvoda, usluga i tehnologija. Također mogu se prijaviti timovi aktivnih i diplomiranih studenata koji imaju ideje iz oblasti inovativnih ideja, usluga i proizvoda u skladu sa tržišnim potrebama. Budući stanari ovog prelepog zdanja imaće besplatne infrastrukturne i administrativne usluge kao i mogućnost umrežavanja sa sličnim institucijama. Infrastrukturne usluge spada otvoren kancelarijski prostor, imamo 20 radnih jedinica slobodnih. Tu dobit će besplatan računar, radne stolica, internet, struja, sve će im biti besplatno u prvoj godini funkcionisanja njihovog preduzeća. Također bit će obezbeđena i administrativne usluge, što čini besplatnu pravnu i ekonomsku pomoć u prvoj godini funkcionisanja kompanija. Pored administrativnih infrastrukturnih usluga imat ćemo usluge povezivanja, to je povezivanje sa ostalim startup centrima u Srbiji, kao i saradnju sa naučno-tehnološkim parkovima Niš, Čačak i Beograd. Prvi korisnici startup centra u Priboju očekuju se uskoro. Javni poziv je otvoren do popunjavanja mesta. Imamo tri zainteresovane kompanije trenutno koje su se prijavile. Jedna je iz oblasti logistike, druge dve su iz oblasti obrada slike, zvuka, digitalni marketing. Izgradnja zaista reprezentativnog regionalnog inovacionog startup centra u Priboju koštala je 42 miliona dinara.